Ovim putem apelujemo na građane shodno našem iskustvu iz prethodne godine gdje smo imali ogroman broj požara na otvorenom i zamoljavamo ih da se pridržavaju zakona o zaštiti od požara, član 50 stav 1, gdje je zabranjeno spaljivanje crnih useva, paljenje na otvorenom biljnih ostataka i smeća, paljenje na otvorenom blizu šuma na 200 metara otvorenih vatri, jer po zakonu je i kažnjivo za fizička lica član 84, a za pravna lica član 81, gdje su kazne za fizička lica 10.000 dinara, a za pravna lica od 300.000 do 3 miliona dinara.